Izetbegović je nasledio svog oca Alija saradnju sa obaveštenim mrežama Irana, Turske i Velike Britanije, kaže Galijašević. To tvrdi stručnjak za borbu protiv terorizma Dževad Galijašević, koji ističe da Izetbegović godinama sarađuje sa britanskom obaveštenom službom. Prema njegovim rečima, Bakir je tu saradnju faktički dobio u nasledstvo od svog oca Alije Izetbegovića i sada samo čeka trenutak kada će to iskoristiti da bi izazvao haos i novu podelu među Srbima i Bošnjacima u Bosni i Hercegovini. Izetbegović je nasledio od oca Alije saradnju sa obaveštenim mrežama Irana, Turske i Velike Britanije. Rad britanske službe u Bosni je posebno ojačan u vreme kada Paddy Ashdown dolazi na dužnost visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini i kada u tu mrežu ulaze mnogi bivši generali Izetbegovićeve vojske i Željko Komšić. Sve što rade usmereno je ka tome da Bošnjaci i Srbi uđu u sukob. Tu pomažu mnogi Bošnjaci, ali i poneki Srbi, većinom sarajevski, ali i poneki banjalučki, podvlači Galijašević. On objašnjava da su Alijini najbliži saradnici išli na specijalizaciju u London i da je još krajem 1983. godine započeta saradnja sa britanskom tajnom službom. Komentarišući Galijaševićeve tvrdnje, bivši potpukovnik Ljuban Karan saglasan je s tvrdnjom da se Izetbegović priprema za novo krvoproliće. Politički analitičar iz Banja Luke Anđelko Kozomora ističe da je poznato da su Englezi kreatori svakog zla koji se dogodio u Bosni i Hercegovini. Njihovi ljudi su i javno kreirali sudbinu naroda u Bosni i Hercegovini. Sve ne pamti takvog zlikovca kakav je bio Paddy Ashdown. Duga je lista njegovih zločina prema Srbima. Poznato je da njihova obaveštena služba drži pod kontrolom najmanje dvije političke partije u Bosni i Hercegovini i neke medije. Imaju sve instrumente za izazivanje haosa na ovim prostorima. Od napuštanja Evropske unije oni više nisu toliko prisutni kao sila u međunarodnim odnosima i žele povratak na vrh svjetske scene. NATO je idealna asocijacija za takve postupke, pogotovo među narodima koji oni vekovima smatraju nižom rasom poput nas, zaključuje Kozomora.